إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا ثم أما عباد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم شر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار ثم أما عباد Draga moja i poštovana braćo, večeras uz Allahovu subhanahu wa ta'ala pomoć govorimo o Allahovom tebareke wa ta'ala svojstvu ili osobini koje se naziva al-ma'ija ili ma'ijatullahi tebareke wa ta'ala li khalqihi, sveprisutnost Allaha subhanahu wa ta'ala sa njegovim robovima, odnosno Allahova sveprisutnost sa njegovim subhanahu wa ta'ala stvorenjima. Ovo poglavlje u Allahovoj sveprisutnosti dolazi odmah nakon poglavlja o Allahovoj tebareke wa ta'ala uzvišenosti iznad njegovih subhanahu wa ta'ala stvorenja, o čemu je bilo govora u prethodnom predavanju. Razlog toga i mudrost je ta da slučajno čovjek, insan ili vjernik ne bi pomislio da između ova dva poglavlja postoji kontradiktornost, te da se ova dva poglavlja međusobno isključuju. Poglavlje o tome da je Allah tebareke ve teala uzvišen svojim bićem iznad svojih stvorenja i poglavlje o Allahovoj tebareke ve teala sve prisutnosti među njegovim robovima. Šta zapravo znači onda ovo svojstvo? Kada kažemo ma'ijetullahi tabaraka wa ta'ala li khalqih, da je Allah tabaraka wa ta'ala prisutan ili sve prisutan među robovima svojim i među svojim stvorenjima. Allah subhanahu wa ta'ala je, braćo, sve prisutan među svojim robovima i među svojim stvorenjima, svojim znanjem i svojim sluhom i svojim vidom i svojom moći i svojom snagom i svojom milošću i svojom kaznom, subhanahu wa ta'ala. A u isto vrijeme Allah tebareke wa ta'ala je uzvišen i iznad robova svojih, svojim bićem. Zato zapamtite ovu rečenicu koju ću vam sada reći i ona je zapravo srž onoga o čemu treba da govorimo. I zapravo ona je rezime akide i vjerovanja ehlu sunneta. A to je da je Allah tebareke ve taala, da je Allah tebareke ve taala sve prisutan u svojoj uzvišenosti. I da je Allah subhanahu ve taala uzvišen u svojoj sve prisutnosti. Ponavljam. Allah subhanahu ve taala je sve prisutan u svojoj uzvišenosti. I on je dželle ve ala uzvišen u svojoj sve prisutnosti. I ove dvije rečenice nisu kontradiktorne, niti se međusobno isključuju, kako ćemo to kasnije vidjeti. Ehlu sunne wal džema'a, pripadnici sunneta i džemata, potvrđuju Allahu dželle ve ala ovo svojstvo sve prisutnosti među njegovim robovima. I kažu Allah dželle ve ala je prisutan među robovima svojim, svojim znanjem i svojim sluhom i svojim vidom i svojom moći i svojom snagom i svojom milošću i svojom kaznom. Subhanahu wa ta'ala. O tome svjedoči Kur'an i svjedoči sunnet. I zapravo ajete koje budemo citirali, obratite pažnju na njih. Jer Allah subhanahu wa ta'ala, onda gdje spominje
svojstvo el-ma'ije, svoje sve prisutnosti među svojim stvorenjima i robovima, usto spominje neko od ovih svojstava koje smo malo prije naveli. Ili je to znanje, ili je to sluh, ili je to vid, ili je to moć, ili je to snaga, ili je to pomoć, ili milost, i tako dalje. Međutim, prije nego počnemo o tome govoriti, treba da znamo da se ovo svojstvo i ova osobina Allaha subhanahu wa ta'ala, al-ma'ije, sve prisutnost uzvišenog Allaha jalla wa ala, dijeli u dvije vrste. Dijeli u dvije vrste. Prva se naziva al-ma'ijetul amme. Opšta sve prisutnost Allaha subhanahu wa ta'ala. Ona obuhvata sva stvorenja. I nevjernike i vjernike. I dobročinitelje i grešnike. Allah subhanahu wa ta'ala je među njima prisutan. I ovo ima značenje Allahovog znanja. Allahovog jalla wa ala znanja. Kako kaže uzvišeni subhanahu wa ta'ala u suri Al-Hadid, هو الذي خلق السماوات والأرض في ستة أيام ثم استوى على العرش. Obratite pažnju na ajete. On je taj koji je stvorio nebesa i zemlju u šest vremenskih razdoblja. Zatim se iznad arša uzvisio. يعلم ما يلج في الأرض وما يخرج منها وما ينزل من السماء وما يعرج فيها. On zna šta u zemlju ulazi i šta iz nje izlazi. Šta se s neba spušta i šta se k njemu uzdiže. A zatim kaže uzvišeni وَهُوَ مَعَكُمْ أَيْنَمَا كُنْتُمْ. On je s vama gdje god bili. On je s vama gdje god bili. I ovo je svojstvo o kojem govorimo. Prisutnost ili sve prisutnosti Allaha subhanahu wa ta'ala. On je s vama gdje god bili. A zatim kaže وَاللَّهُ بِمَا تَعْمَلُونَ بَصِيرٌ. A Allah ono što vi činite vidi. A Allah ono što vi činite vidi. I to što vi činite nije mu skriveno. I on je svojim sluhom, odnosno svojim vidom, odnosno svojim znanjem, ma'akum ejnema kuntum, sa vama gdje god vi bili. Da li ste primijetili da Allah subhanahu wa ta'ala u ovome ajetu na početku spominje jedno svojstvo, a na kraju spominje drugo svojstvo. Na početku spominje svojstvo čega? Subhanallah. Spominje svojstvo Allah jalla wa ala, thumma stava ala l'arš. Kaže, a zatim se iznad arša uzvisio. I o tome smo govorili. Da bi na kraju ajeta spomenuo šta? Wa huwa ma'akum ejne ma kuntum. A on je s vama gdje god bili. Da li u riječima Allaha može imati kontradiktornosti? Ne može. To je nemoguće. Wa huwa ma'akum ejnema kuntum. On je s vama gdje god bili. Čime? Wallahu bima ta'maluna basir. Allah ono što radite vidi. Allah ono što radite vidi. Pa je on prisutan sa svojom uzvišenošću. I on je uzvišen sa svojom prisutnošću. Subhanahu wa ta'ala. Zatim Allah jalla wa ala kaže u suri Al-Mujadila, ili suri Al-Mujadila, أَلَمْ تَرَ أَنَّ اللَّهَ يَعْلَمُ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَمَا فِي الْأَرْضِ. Kaže, zar ne vidiš ili zar ne znaš da Allah zna, obratite pažnju na ajet, da Allah zna sve ono što je na nebesima i ono što je na zemlji. مَا يَكُونُ مِنْ نَجْوَا ثَلَاثَةٍ إِلَّهُ وَرَابِعُهُ. Kaže, nema došaptavanja između trojice da on nije četvrti. وَلَا خَمْسَةٍ إِلَّهُ وَسَادِسُهُمْ. Ni među petoricom, a da on nije šesti. وَلَا أَدْنَا مِنْ ذَلِكَ وَلَا أَكْثَرَ إِلَّا هُوَ مَعَهُمْ أَيْنَ مَا كَانُ. Kaže, niti manje od toga, niti više od toga, a da on nije sa njima gdje god bili. Gdje god bili. Zatim kaže uzvišeni, ثُمَّ يُنَبِّئُهُمْ بِمَا عَمِلُوا يَوْمَ الْقِيَامَةِ. A zatim će ih obavijestiti o onome što su radili na sudnjem danu. I završava
Inna Allaha bi kulli shay'in alim. Zaista, u istinu, Allah sve zna. Na početku ajeta Allah je spomenuo svojstvo znanja. Alam tara anna Allah ya'lamu ma fi samawati wa ma fi al-ard. Zar ne znaš da Allah zna šta je na nebesima i šta je na zemlji? Zatim pominje svojstvo al-ma'iyya, da je Allah tebareke ve taala među robovima svojim. I završava takođe svojstvom znanja. Pa kaže inna Allaha bi kulli shay'in alim. Zaista Allah sve zna. I zato kaže Ibnu Abbas radijallahu ta'ala anhuma, alimun bikum ejnema kuntum. Kaže, on je znalac o vama gdje god vi bili u komentaru ovoga ajeta. Kaže Imam Malik, Allahu azza wa jel fis sama wa ilmuhu fi kulli makan. Allah subhanahu wa ta'ala na nebesima, a njegovo znanje je na svakome mjestu. Na svakome mjestu. Kaže uzvišeni u suri An-Nisa, يستخفون من الناس ولا يستخفون من الله وهو معهم إذ يبيتون ما لا يرضى من القول. Kaže, oni se boje, oni se, kaže, kriju od ljudi. يستخفون من الناس, kaže, kriju se od ljudi. ولا يستخفون من الله, a ne kriju se od Allaha. وهو معهم, a on je sa njima. إذ يبيتون ما لا يرضى من القول, i noću kada izmišljaju riječi sa kojima on nije zadovoljan. Pa je Allah sa njima, sa nevjernicima, pazite, kada izmišljaju noću, u tami, skriveno, riječi s kojima Allah nije zadovoljan. Međutim, na kraju ajeta Allah kaže وَكَانَ اللَّهُ بِمَا يَعْمَلُونَ مُحِيطًا. Kaže, a Allah u istinu ono što oni rade sigurno zna i obuhvata. Subhanahu wa ta'ala. Tako da ova prva vrsta Allahove sve prisutnosti, opšte Allahove sve prisutnosti među svojim stvorenjima ima značenje znanja. Ima značenje znanja. I ovako su protumačili ajete prve generacije od ashaba i tabi'ina i imama ovoga ummeta, osim novotara. Osim koga? Osim novotara. Ovakvo vjerovanje je imao Ibn Abbas, Abdullah ibn Mas'ud i svi ashabi i tabi'ini i imami ummeta poput imama Ebu Hanife, imama Ahmeda, imama Šafije, imama Malika i Sufijana al-Thaurija, imama al-Dahaka, imama Muqatila wa Ishaqa ibn Rahawayha wa ibn Qutayba wa ibn Abi Shayba wa Bayhaqija wa ibn Abdul Barra wa ibn Kathira wa Šaukanija, i svi su rekli isto. I svi su rekli isto. I niko od njih nije nikada spomenuo da je Allah tebareke ve taala na svakome mjestu među robovima svojim bićem. Apsolutno niko. Apsolutno niko. Druga vrsta Allahove sve prisutnosti. Allahove sve prisutnosti koja se razlikuje od ove prve jeste al-ma'iyatul khassa. Posebna Allahova sve prisutnost. Posebna Allahova sve prisutnost. Subhanahu wa ta'ala. I ona se odnosi i obuhvata samo koga? Samo vjernike. Samo vjernike. A kada obuhvata samo vjernike, ima značenja snage i moći i pomoći i milosti i zadovoljstva Allaha subhanahu wa ta'ala. Zar niste čuli za riječi Allaha tebareke wa ta'ala? Kem min fi'atin qalilatin galabat fi'atan kathiratan bi idhnillah. Koliko je mali skupina vjernika pobjedilo velike skupine nevjernika Allahovom voljom. A zatim kaže Allah jalla wa ala, wallahu ma'as sabirin. A Allah je sa strpljivima. Čime? Svojom moći, svojom snagom, svoje pomoći, svojom milošću. Wallahu ma'as sabirin. A Allah je sa strpljivima. A prije toga je spomenuo šta? Borbu. Male skupine protiv velike skupine. Koja je? Pobjedila. Allahovom voljom. Jer je Allah sa strpljivima. Jer ih je on pomogao.
i da nije bilo njegove pomoći strpljivima, ne bi to bili u stanju. Subhanahu wa ta'ala. Također kaže uzvišeni: Inna Allaha ma'al ladina taqav wal ladina hum muhsinun. Kaže: Allah je sa bogobojaznima i on je sa dobročiniteljima. Svojom milošću, svojim bereketom, svojom pomoći, svojim zadovoljstvom, svojom snagom. Subhanahu wa ta'ala. Također kaže Allah subhanahu wa ta'ala Musa i Harun: Idhaba ila Fir'auna innahu taga. Idite Faraonu, vas dvojica, doista se on osilio. Faqula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkaru aw yakhsha. Kaže pa mu blagim govorom recite, ne bi li se pobojao ili možda opametio. Pa je rekao Musa i Harun: Qala rabbana inna nakhafu an yafruta alayna aw an yatgha. Rekoše njih dvojica: Gospodaru naš, mi se bojimo da nas na teške muke ne stavi i da u tome granicu zla ne pređe. Pa kaže uzvišeni: Qala la takhafa. Reče: Nemojte se bojati. Inni ma'akuma asma'u wa ara. Ja sam s vama al-ma'iyya prisutan, asma'u wa ara. Čujem i vidim. U značenju, ja ću vas pomoći svojom snagom i svojom milošću i zadovoljstvom. Subhanahu wa ta'ala. Riječi poslanika alejhi salatu vesselam Ebu Bekru u pećini kada su bježali od mušrika i kada se Ebu Bekr uznemirio, pa je poslanik alejhi salatu vesselam njemu rekao: La tahzan inna Allaha ma'ana. Kaže: Nemoj se žalostiti, Allah je sa nama. Odnosno, nemoj se žalostiti, Allah nam je obećao šta? Da će nas pomoći svojom snagom i milošću i blagodatima. La tahzan inna Allaha ma'ana. Nemoj tugovati, Allah je sa nama. Nakon toga Allah šta kaže? Fa anzala Allahu sakinatahu alayhi. Pa je Allah na njega, na Abu Bekra, spustio svoju smirenost. وَأَيَّدَهُ بِجُنُودٍ لَمْ تَرَوْهَا. I pomogao svoga roba čime? Vojskom koju nisu mogli vidjeti. Šta znači inna Allaha ma'ana? Allahova pomoć. Allahova pomoć. I Allahova snaga, Allahova moć. Kaže فَأَنْزَلَ وَأَيَّدَهُ بِجُنُودٍ لَمْ تَرَوْهَا. I pomogao vojskom koju niste vidjeli. وَجَعَلَ كَلِمَةَ الَّذِينَ كَفَرُوا سُفْلَى وَكَلِمَةُ اللَّهِ هِيَ الْعُلْيَا. Pa je riječ nevjernika učinio donjom, a riječ Allahu Jalla wa Ala učinio gornjom. Subhanahu wa ta'ala. Ovo su, braćo, dvije vrste Allahove Jalla wa Ala sve prisutnosti ili svojstva al-ma'ije. Da li postoji kontradiktornost između Allahove subhanahu wa ta'ala uzvišenosti i njegove sve prisutnosti? U tome ne postoji nikakva kontradiktornost. Iz dva prosta razloga. Prvi razlog je to što je Allah tebareke ve taala sebe opisao sa oba ova svojstva. I to je opisao sebe subhanahu ve taala sa svojstvom da se iznad arša uzvisio i sa svojstvom da je među robovima svojim u jednom te istom ajetu. Da ima u tome kontradiktornosti, Allah dželle ve taala sebe ne bi time opisao. I to istovremeno. I drugi razlog: razumno je, braćo, čak i među stvorenjima i među ljudima da nešto bude na visini, a da bude prisutno. Da nešto bude uzvišeno, a da bude prisutno. Kao što kažu islamski učenjaci i navode riječi Arapa, kaže Al-Qamaru ma'ana wa nahnu nasir. Kaže: Mjesec je sa nama dok mi putujemo. Mjesec je sa nama dok mi putujemo. Šta to znači? To znači da je mjesec obasjavao svojom svjetlošću put. Iako mjesec kao mjesec nije bio među njima. Ali se to šta? Podrazumijeva. I ovo je, braćo, vjerovanje ehlu sunnet. Međutim, i vi to znate, postoje oni koji su ove ajete drugačije protumačili. Pogotovo oni koji su bili zadojeni filozofijom, kao što je bila grčka ili indijska filozofija, odakle je zapravo ovo vjerovanje i ova akida nastala.
To su takozvane al-hululije, al-hululije, odnosno utjelovljenje Allaha subhanahu wa ta'ala na svakome mjestu, na svakome mjestu. Ovo vjerovanje, braćo, ovo vjerovanje, al-hulul, da je Allah tebareke wa ta'ala na svakome mjestu svojim bićem, svojim bićem, pored toga što je uzeto iz indijske, grčke filozofije i tako dalje, ono je također proizašlo iz nijekanja Allahovih tebareke wa ta'ala, nijekanja Allahovih tebareke wa ta'ala svojstava, prvenstveno svojstva Allahove dželle wa ala uzvišenosti i njegovog uspinjanja iznad arša. Pa ljudi nisu svojim razumom mogli to prihvatiti i onda su kazali da je Allah dželle wa ala na svakom mjestu svojim bićem, iako prije njih to niko nikada nije pomenuo, niti je takvo nešto izgovorio. Zato je ovo vjerovanje takozvanog hulula, utjelovljenja Allaha subhanahu wa ta'ala svojim bićem na svakome mjestu, je nakaradno vjerovanje i odvratno vjerovanje iz nekoliko razloga. Prvo, ono je suprotno vjerovanju prvih generacija. Ama baš niko ne postoji da je rekao nešto slično tome. I približno. Niti od ashaba, niti od tabi'ina, niti od imama ovoga ummeta, apsolutno niko nije rekao nešto slično tome da je Allah subhanahu wa ta'ala svojim bićem među svojim stvorenjima i da je Allah subhanahu wa ta'ala na svakome mjestu. Tako nešto niko nije mogao ni zamisliti. Zatim, opis Allaha tebareke wa ta'ala na ovaj način je manjkavost i nedostatak i nakaradnost. I Allah dželle ve ala je uzvišen iznad onoga čime ga oni opisuju. Reći da je Allah subhanahu wa ta'ala na svakome mjestu, Allahov robe, znaš li šta to znači? Znaš li šta znači riječi da kaže da je Allah na svakome mjestu svojim bićem? Ja Allah, insan ulazi na prljava mjesta, gdje ima neđaseta. Zar si u stanju da kažeš da je Allah tamo? Na'udhu billah, Allahu jalla wa ala, to ne dolikuje insanu, a kamoli da dolikuje gospodaru svjetova, subhanahu wa ta'ala. Pričao mi jedan profesor koji se raspravljao sa jednim čovjekom koji ima ovo ubjeđenje. I nakon što je rasprava prestala i nije ga mogao ubijediti, kaže, izvadio sam novčanik. I rekao sam, je li Allah ovdje? Kaže, jeste, tu je. U novčaniku. Jer ovakvo vjerovanje da je Allah na svakome mjestu zahtijeva, jel tako, iziskuje da je Allah dželle vala i tu. Da li vjernik zdravog razuma i čiste pameti i zdrave duše ovakvo nešto može pomisliti? Wallahi ne. Insan za sebe ne bi želio nešto ovakvo. Pa zašto Allahu pripisujete ono što ne želite sami sebi? Također, braćo, ovo vjerovanje i ovakav govor je proizveo još jednu nakaradnu akidu, jedno nakaradno vjerovanje koje se zove vahdetul vujud, jedinstvo bića ili jedinstvo bitka. Čuli ste za to? To je vjerovanje da postoji samo Allah. Zato se kaže vahdetul vujud, jedinstvo bitka. I zapravo to je kod njih ono što mi u akidi nazivamo tevhidom. Ono što nazivamo tevhidom, jednoćom Allaha. Kaže, jednoća Allaha jeste da samo On postoji. Dobro, šta je sa stvorenjima? Kaže, stvorenja su njegova refleksija. Pa kada vidiš stvorenje, ti vidiš refleksiju Boga. Na'udhu billah. Šta to znači? To znači da ovakvi ljudi koji imaju ovakvu akidu i ovakvo vjerovanje ne razlikuju iman od kufra. Nema razlike. Niti razlikuju vjerovanje od nevjerovanja. Niti razlikuju dobro od zla. Čak su riječi faraona. Ene rabbukumul a'la. Ja sam gospodar vaš uzvišen. Prihvatljive. Znate li zašto? Kažu, to je najveći vid spoznaje. Jer je Allah u njemu. Na'udhu billah. Da li postoji iko zdrave pameti da nešto slično ovo me kaže? Čemu onda borba između imana i kufra? Čemu onda poziv u tevhid? Čemu onda poziv na istinu?
Čemu onda poziv da ljudi izađu iz tmine na svjetlo? Ako je sve Allah, iako je u svemu Allah subhanahu wa ta'ala. Zato, draga moja braćo, zaista smatram da onaj ko ima zdrav razum i zdravu pamet i čistu dušu, njemu nije potreban drugi dokaz do njegove pameti i njegove duše i njegovog razuma, tako da ovome nećemo opširnije govoriti. Smatram da to nije ni potrebno. Allah tebareke ve taala molim za milost i oprost. Innehu valiju zalike wal qadiru alejhi, wa sallallahu ala nabina Muhammedin, wa jazakumullahu khaira. Wa barakallahu.